Petar Pajić, jedno ime. Još tvoje ime u mom sluhu gori, šapuće ko priča, peva ko balada. Ime tvoje čuvam u zvezdanoj kori i za njega vreme u svoj bezdan pada. Sa zaboravom samo se još bori, ta jedna reč celim svetom vlada, nalik južnoj vatri i severnoj zori i zapadnom vetru iznad našeg grada. U tvom imenu su svi moji prostori, mesta koja prođoh, mesta gde sam sada, još tvoje ime u ušima gori, kao trnov cvetić, kao bela rada.